ono što se desilo u proteklu od februara negdje, nije usvojen novi zakon o jedinstvenom matičnom broju građana. To je onaj nekadašnji JMBG koji smo svi imali u Jugoslaviji, koji zadržano je to ime i sada. To je naprosto ono, broj po kome se svaki novorođeni građanin i građanka vode u sistemu i na osnovu toga imaju i porez, plaćaju i porez, imaju zdravstveno osiguranje, socijalno, ne znam, mogu da putuju, mogu da dobiju pasoše i slično. Problem je zbog nedonošenja tog zakona jer nisu mogli da se usaglase oko toga hoće li to biti na državnom nivou, na nivou ovih osvojenih ratnih teritorija koji se zovu entiteti ili šta ja znam. Problem je bio što oni nisu mogli da se usaglase na kojem nivou će se voditi ta evidencija i zbog toga od februara hiljade rođene djece širom Bosne i Hercegovine jednostavno nisu u sistemu, ne postoje za sistem. I naravno počeli su da se dešavaju prvi slučajevi, prošle sedmice se desio prvi alarmantan slučaj, rođena je u Gračanici djevojčica po imenu Belmina Ibišević, čini mi se, koja je jednostavno, Belmina Ibrišević, koja je rođeno je bolesno dijete i trebalo je da se uradi hitna operacija, trebalo je da putuje van zemlje. Zbog tog pauze u funkcioniranju vlasti koju su ovi ljudi na vlasti sebi dozvolili, to dijete nije dobilo pasoš i ne može dobiti pasoš. Znači, osuđeno je da umre jer jednostavno tu vrstu medicinske pomoći koja je bila potrebna nije mogla dobiti u Bosni i Hercegovini. Ta vijest zapravo podstakla nekoliko ljudi da stanu pred parlament i počnu da traže da se nešto riješi jer je bilo u toku parlamentarna sjednica parlamenta, zasjedanje parlamenta. I okupila se taj prvi dan nekoliko ljudi, ta masa je postajala sve veća i veća, međutim i oni su onda na pritisak naš taj prvi dan zapravo već donijeli određenu, hajmo tako reći, privremenu odluku. Ja. Ja iskreno govorim, dosta nisam učestvovao u tim protestima ranije, zato što je uvijek to bilo nešto, uvijek su bili neki politički i drugi faktori koji su to podržavali. Iskreno da budem, nisam osjećao da se radi o nečem autentičnom. Po prvi put povodom ovog slučaja vi imate stvarno grupu građana koja je više potpuno ispiđena situacijom, izašla na ulicu i zahtijevala svoja prava. Tokom 7 dana je to došlo do, vidjeli ste, jučer su bile te velike manifestacije, oko 10.000 ljudi se skupilo samo u Sarajevu, ali su ljudi protestovali, to je vrlo bitno da napomenemo, i u Banja Luci, i u Tuzli, i u Tomislavgradu, i svuda širom BiH. U Brčkom nisu uspjeli da dobiju prostor na trgu policije, pa će recimo protestovati tek sutra. Negdje u nekim manjim mjestima je bilo 20 ljudi, u nekim većih je bilo, 500, zavisi od grada do grada. Ono što je važno da su protestovali ljudi bez obzira sa svih strana te, što bi rekli, etničke podjele. I tokom tih 7 dana, što mi je vrlo drago, nešto sam ponosan, nismo dozvolili ni jednom, ni domaćem, ni međunarodnom faktoru da nas instrumentalizira. Već prvi dan su krenuli od ovih nacionalnih elita optužbe da se radi o, znate kako ide klasična, da je to organizovala neka stranka da bi napakostila nekoj drugo i tako dalje. Krenuli su naravno odmah iz međunarodnih krugova ispitivanja šta se dešava, međutim evo do danas, do juče, do tih velikih protesta uspjeli smo da to stvarno ostane. Čak ni jedna nevladina organizacija nije htjela da stane iza toga, jer smo bukvalno htjeli svi da smo na ulici kao građani, da nemamo neki teret eventualnih nevladnih organizacija koje su sad, neke imaju projekte određenih američkih agencija, švedskih, tako da bismo sve to izbjegli. Mislim da je jako važno da smo u svemu ovom kao pojedinci. Ono što je najsuludija stvar oko ovih protesta je da po prvi put, svi mi koji smo na ulici, koji smo bili na ulici, koji ćemo opet izaći kad to bude trebalo, ne tražimo ne tražimo ostavke tih ljudi. Znači mi ne tražimo da oni siđu s vlasti, jer evo već 20 godina sve različite stranke su se izmijenile i pokazalo se da jednostavno sistem je truo. Ne radi se više o pojedinačnoj stranci koja će doći i nešto promijeniti. Ono što mi tražimo, i to je neprihvatljivo za njih, je da rade. Oni ne mogu da shvate da je građanima konačno postalo svejedno ko će biti na vlasti. Ono što nama treba je država kao birokratija, kao jednostavno aparat koji se brine o osnovnim životnim potrebama.
znači da funkcioniše voda, struja, pasoši, jedinstveni matični broj, bibliotek, znači ne interesuje nas država kao rješenje etničkih i drugih problema, interesuje nas država kao administracija. Znači imate jednostavno jedan splet političkog diskursa koji se izgradio oko njihovog keša, njihovih interesa, toga kako oni vide svijet. Ono što smo trenutno radili, svaki dan je okupljanje preko puta Skupštine, znači napravili smo neku vrstu Occupy inicijative gdje se ljudi nalaze, razgovaraju, razmjenjuju mišljenje. To nisu protesti, to je jednostavno neka vrsta građanskog dogovaranja i pregovaranja. I dali smo rok parlamentarnoj skupštini da do 30. juna usvoje zakon o jedinstvenom matičnom broju. Ono što je najvažnije kad pogledate sve proteste, znači od prošle sedmice do danas, nijednog jedinog incidenta od strane demonstranata nije bilo. Nije bilo nijednog napada na policajce. Bilo je par slučajeva, bilo je drugo jutro protesta, da su grupa policajaca privela 4 demonstranta i nanijeli su im neke povrede i ako znam tužbe su u toku. Ali stvarno policija i specijalne jedinice su bile sve vrijeme potpuno korektne i nije bilo razloga, pazite, možete pogledati slike sa protesta i da vidite ljudi dolaze s djecom na proteste. Pazite, niko ne bi poveo dijete na protest da ide da pravi problem i to je potpuno jasno. Radi te djece smo mi tu.